Opština je pokrenula jedan obiman projekat rekonstrukcije postojećeg sistema vodosnabdijevanja u Vukovarskoj ulici, to što znači da je namjera da se izvrši zamjena cirka oko 850 metara glavnog cjevovoda, pet ogranaka sa tog cjevovoda i oko 50 kućnih priključaka do vodomjernih šahtova građana koji stanuju u toj ulici. Inače, cjevovod u Vukovarskoj je djelimično azbestcementni, a djelimično je PVC ili juvidur, kako ga zovu, otprilike pola-pola i star je sigurno više od 30 godina. I zbog toga što stalno imamo kvarove u toj ulici, ideja je bila da se upravo u toj ulici izvrši ta rekonstrukcija. Pa mi imamo jedan specifičan princip rada, ukoliko bi mi samo radili taj cjevovod, da ne bi onda dugo vremena građani ne bi mogli da imaju vodu. Pa imamo sistem da jedan dio cjevovoda uradimo, prebacimo priključke i pustimo u sistem. Tako da gotovo da građani neće ni osjetiti te radove, obzirom da mi stalno vršimo prebacivanje priključaka na taj novi cjevovod i na taj način stignemo do kraja da oni možda imaju malo problema sa čistoćom vode, ali u principu ne bi smjelo biti dugih zastoja u vodosnabdijevanju. Pošto je obiman posao, to je 850 metara sa 50 priključaka i raznih problema sa podzemnim instalacijama i uska je ulica i saobraćaj, mi očekujemo da će otprilike mjesec dana trajati ti radovi.